Sedmi međunarodni turnir FK Mladost 2022. godine. 4. i 5. juna 2022. godine na stadionu FK Mladost u Glamočanima održat će se turnir uzrasta od 8 do 13 godina. Prijavite svoju ekipu i takmičite se sa najboljim. Puno sreće svima, a i malim partizanovcima koji će se takmičiti na ovom turniru. Puno sreće vam želi Saša Ivić.